Zaklinjem se da ću dužnost vršiti po Ustavu i zakonu, čestito, odgovorno i savjesno. I na kraju, što su i mnogi u ovom visokom domu rekli, tako mi Bog pomogao. Aleksa Bečić, novi je predsjednik parlamenta. Ovaj parlament je slika društva. Ovaj parlament je ogledalo društva. Ovaj parlament je putokaz mladim ljudima i novim generacijama. Ako ćemo da mijenjamo sistem vrijednosti, moramo krenuti od sebe i uvijek se sjetiti da u nas svi gledaju i da od nas sve kreće. Konstitutivna sjednica novog saziva Skupštine počela je intoniranjem državne himne na kojoj su verifikovani mandati 81 poslanika. Poslanika DF-a u skupštinsku salu ušao je nakon intoniranja himne. Sjednicom je predsjedavao najstariji poslanik i lider Demosa Miodrag Lekić. Pomagao mu je najmlađi Maksim Vučinić iz koalicije za budućnost Crne Gore. Bošnjačka stranka i albanska lista podržale su izbor Aleksa Bečića za predsjednika skupštine. DPS i SDP ostali su uzdržani. Poslanici okupljeni oko tri koalicije za budućnost Crne Gore, Mir je naša nacija i Crno na bijelo, glasali su za. Demokratski front podržava gospodina Aleksu Bečića za predsjednika Skupštine i podržavamo Zdravka Kriokapića, nosioca liste za mandatara buduće vlade. Da bismo eliminisali sve sumnje da će Srbi izdati u ovom parlamentu, da bismo eliminisali sve sumnje da se Srbi bore za fotelje u ovom parlamentu, jer mi smo se uglavnom borili za zatvorske ćelije, mjesto u tužilaštvu, mjesto u sudovima, saopštavamo da nas ne interesuju fotelje, interesuje nas samo budućnost Crne Gore. U vidu da mislimo da smo i mi na neki način svim onim što smo radili u prethodnom periodu dali značajan doprinos jednom novom demokratskom iskoraku u Crnoj Gori, mi ćemo nastaviti da gradimo taj put time što, kao što sam rekao, prilikom konkretnog glasanja o gospodinu Bečiću ćemo biti uzdržani. Koliko sam shvatio, papir na kojem se glasa ima samo dvije opcije za ili protiv. Dakle, ja sada najavljujem da mi uopšte nećemo dakle glasati, predat ćemo prazan listić. Nas trojica, poslanika socijaldemokrata, neće podržati ovaj predlog. Ne zbog predloženog kandidata, nego zbog toga što među onima koji su podržali tog kandidata postoje i poslanici sa čijom se politikom mi ne slažemo. Lider koalicije Crno na bijelo Dritan Abazović komentarisao je sastanak sa novom parlamentarnom većinom koja je u utorak bila u manastiru Ostrog. Ja ću reći da sam prisustvovao sa velikim zadovoljstvom i da je i Ostrog i Husein Pašinu džamiju i katedralu Svetog Trifuna i bilo koje mjesto smatram svojim, bez obzira da li sam pripadnik te vjere ili nisam. Ja sam bio da razgovaram sa ljudima. Možda ste vi navikli da se dogovarate u Splendidu, u Hiltonu, u Ramadi i da nosite kese jedni drugima ili da budete potkupljeni. Ja to nisam. Poslanici Demokratske partije socijalista Gordana Đurović, Zoran Pažin i Demokratske Crne Gore Stevan Katić podnijeli su ostavke. U poslaničke klupe DPS-a dolazi Luić Škrelja, a demokratama se pridružuje Danilo Šaranović. Aleksandra Šljivić, Prva televizija.